Premijerka Ana Brnabić je podsjetila na to da parlament trenutno raspravlja o zakonu o nacionalnoj infrastrukturi geoprostornih podataka i da je vlada već usvojila predlog izmjena zakona u upisu u katastar, ocenivši da je to jedna od najkompleksnijih reformi koja će biti sprovedena. Vlada se ne plaši da se uhvati u koštac sa tim, poručila je premijerka i dodala da su se građani čak i decenijama borili sa upisom imovine i da tome mora doći kraj. Potpredsjednik vlade i ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović najavila je da će katastar biti potpuno elektronski do 2020. godine. Mihajlović je rekla da bi tokom aprila poslanici trebalo da raspravljaju o predlogu izmjena zakona o postupku upisa u katastar nepokretnosti i vodova koje bi trebalo da stupe na snagu od 1. jula. Suština izmjena jeste uvođenje beležnika, odnosno notara u postupak upisa u katastar nepokretnosti, što će građanima omogućiti da lakše i brže upišu svoju imovinu, objasnila je ona. Građani će tada, kako je naglasila, moći sve da završe samo na jednom mestu kod notara koji će da digitalizuje ugovor, elektronski ga overi i po službenoj dužnosti tamo gde je potrebno. Brnabić i Mihajlović su u Republičkom geodetskom zavodu posetile salu sa serverima koji će se koristiti za elektronski katastar.